Evo od Marka Tomaša iz njegove zbirke 39. maj. Diktatura. Diktatura raspolaže s 1000 klaunovskih lica koja nas plaše u snovima. Diktatura ima 1000 imena, ima tvoje i moje lice, tvoje i moje ime i naše ruke, grube i nježne, besposlene ili začuđene nad tijelom koje dodiruju. Zovemo je ljubav, od milja tepamo joj tako, šuškajući, blesaveći se, uzgajamo je uz svečanu glazbu, jer drugčiju glazbu naše uši ne čuju. Postoje noći u kojima zamišljamo naše dijete, jedna je od zvijezda na proljetnom nebu. Dohvatit ćemo je jednog dana. Naši prsti će biti dugački i mekani, ubrat ćemo astronauta u pelenama poput breskve. Mi mrzimo navike jedno drugog, ali svakog popodneva zajedno ručamo i kad izađemo u grad sretni i svi se okreću za nama, pijani su, a i mi idemo piti u jedan mali zadimljeni lokal s glasnom glazbom i potištenim ljudima. Proljetni sumrak je rumen i nježan, kakvim ga je svatko zamišlja. Grad se kao zapušteno dijete divljački ceri, ali zato rijeka opisuje blagi roditeljski osmijeh oko njegovih umornih obala.